Isto grade tuge, živote si mnoge dala, čuvali te zli dušmani, radujuce tvojoj rani, čuvali te zli dušmani, radujuce tvojoj rani. Znamo ko te je izdao i na muku tvoju stao, poruka je naša svima, treba mrzit dušmanina. Poruka je naša svima, treba mrzit dušmanina. Nasera su nam odveli, a zločince nisu htjeli. Zar vam, braćo, jasno nije šta se iza ovo krije? Zar vam, braćo, jasno nije šta se iza ovo krije? Zaštićena ti si bila, al si opet natopila svojom krvlju potočare, dugo polje i šušnjare. Svojom krvlju potočare, dugo polje i šušnjare. Svaka zora kad mi svane, ja pomislim na mezare, pa mi su zakvasi lice kad se sjetim Srebrenice. Kao i svjedočenja malobrojni preživjeli koji su uspjeli izbjeći smrti, postoje svjedočenja i samih izvršilaca, srpskih oficira koji su organizirali pogubljenja, svjedočenja vojnika koji su strijali, bagerista koji su kopali grobnice. Sve su to neumoljive činjenice utvrđene pred sudovima i o tome više ne može biti rasprave. Namjera zločinaca da pobiju sve muškarce bez izuzetka, formirana uz jasnu svijest o kobnim posljedicama fizičke eliminacije dvije ili tri generacije muškaraca na zajednicu podrinskih Bošnjaka. Planirani rezultat zločina u julu 95. nije završavao samo u zastrašujućem ubijanju više od 8000 ljudi. Namjera je bila da se njihovim uništenjem obezglavi i uništi hiljade porodica, da se prekinu čitave porodične loze, da se iznemogli starci, žene i djeca ostave nezbrinuti, istraumirani i očajni, da se protjeraju kako se zajednica podrinskih Bošnjaka koja je opstala u srebreničkoj enklavi nikada više ne bi oporavila. Navedeni cilj je, kako je to utvrđeno u haškim presudama, bio rezultat posle svjesne političke odluke tadašnjeg rukovodstva Republike Srpske, koje je trajnim eliminisanjem srebreničke enklave htjelo provesti jedan od šest svojih strateških ciljeva, povezujući dva dijela teritorije Republike Srpske i brišući granicu sa Srbijom. Pobijenim podrinskim Bošnjacima nije presudila nikakva nekontrolisana mržnja, već institucionalizirana namjera da se napravi etnički čist prostor, da se stvori Velika Srbija. Thank you.
dobra vjeloć i koji među se istini ne poruču i koji među se strpljenje ne poruču. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Naši imati, manje nas pretopi, reću pleba i samozir.
Bye.
Hamzabegović Abdullaha Vesil, rođen 1939. Mehmedović Muje Muhidin, rođen 1977. Kiverić Ramiza Fikret, rođen 1978. Selimović Rizve Ramiz, rođen 1951. Halilović Zurijeta Esnaf, rođen 1976. Delić Edhema Silha, rođena 1971. Mujić Osmana Muamer, rođen 1976. Beganović Mustafe Mehmet, rođen 1947. Aljić Rame Hajro, rođen 1944. Aljić Hajre Jusuf, rođen 1967. Hasanović Muje Zaim, rođen 1968. Nukić Huseina Asim, rođen 1971. Osmanović Aziza Azmir, rođen 1979. Dautović Rešid Nezi, rođen 1969. Atagić Sulje Ibrahim, rođen 1950. Hadžanana Salih, rođen 1955. Karahođić Saliha Meho, rođen 1939. Kurbašić Ibrahima Husein, rođen 1932. Yeah.
Evo, klanjali smo dženazu za 19 identifikovanih žrtava srebreničkog genocida. Oni se sada trenutno ukopavaju u zemlju. Molimo Allaha dragoga da im podari lijepi dženet, smiraju kabur, da im učini jedin kabur, da im učini kabur jednom od dženetskih bašta, da Allah dželešanuhu im podari lijepi dženet. Amin, rahmetke, ja, ermer, rahimi. Parcela 11. Medović, Muje, Muhidin. Znači, ovo je žrtva koja je danas ukupana. 18 godina, je li tako? Znači, imao je samo 18 godina kada je ubijen u genocidu. Danas mu je klanjana dženaza. A isto tako, Hamza Begović, Abdullah Veysil. 39. godište, isto je danas ukupan. Danas je ukupana još ovdje pored njih, koliko je bilo 19. Avdegić Ibrahim, Sulja Ibrahim, 50. godišta. I pod rednim brojem 10. Hasanović Zaim. Da im se Allah dželešanuhu smiluje svim šehidima i Srebrenice i Bosne i Hercegovine, da ih uvede u džennet. Amin. Evo, jedini pripadnik
katoličke vjeroispovijesti Ren Aleksandar Rudolf je također zajedno sa Bošnjacima, muslimanima u Srebrenici ubijen u bjegstvu kroz šume. I njegova mati je odlučila da se zajedno kopa sa onima s kojima je živio, s kojima je dijelio dobro i zlo i s kojima je zajedno i umro. Evo su svijeće zapaljene, postavljeno cvijeće i nišan, malo drugačiji od našeg ovoga. Znači, Ren Aleksandra Rudolf, 60. godište.